Februarski Mikro je već u prodaji, a centralna tema broja su najbolji savjeti za Windows. Ukoliko niste upoznati sa svakim od ovih 25 već klasičnih trikova, uslužnih programa i prečica za XP, Vistu ili Windows 7, od svog operativnog sistema sigurno i ne dobijate sve što ste platili. Bez obzira koji operativni sistem koristite, nezamenljivi trikovi će pomoći da vaš računar radi brže i bezbednije i da njegovo korišćenje bude zabavno, a ne mučno. Prikazi hardvera donose veliki test matičnih ploča dostupnih na našem tržištu. Prikaz delovih računara Studio XPS, prenosivog računara Lenovo ThinkPad SL510, prenosivih čvrstih diskova kompanije Freecom i Transcend, višenamenski uređaj Xerox Phaser 3300 MFP, moćno čiftekovo napajanje APS 1000, prenosivi računar Compaq Presario, ViewSonicov 24-inčni monitor i još mnogo zanimljivih uređaja. U okviru rubrike Multimedija pročitajte izveštaj sa sajma potrošačke elektronike CES 2010 održanom u Las Vegasu, o najboljim džepnim kamkorderima, kako se otarasiti kablova i žica, o Logitechovim kontrolerima i nešto o brzom videu na internetu. Rubrika Vodič kroz web vas vodi na nove lokacije, a saznajte i novosti o zadovoljnim korisnicima Windows 7, dodeli nagrada Discobolos 2009, EUNET web hostingu i ukidanju ograničenja u upotrebi resursa na internetu, novim čiftekovim kućištima i velikom broju novih proizvoda. Mali savjeti vam pomažu da rešite probleme sa Windowsom, daju vam 4 rešenja za probleme sa nadogradnjom Windowsa 7 i još 10 poželjnih dodataka. Budite spremni za budućnost, čitajte Mikro.